Mislim da će EOF donijeti veoma pozitivan efekat, prije svega na promociju i Sarajeva, istočnog Sarajeva, i da će dati jedan dodatni podstrek za dolazak još više ljudi, prije svega na naša skijališta. Druga stvar koju želim da istaknem je važnost dobre saradnje gradonačelnika Sarajeva i gradonačelnika istočnog Sarajeva i uopšte saradnje Sarajeva i istočnog Sarajeva na jednoj važnoj stvari, i jedna je poruka da se može dogovorom, kompromisom, razgovorom, da se mogu napraviti velike stvari. Ministarstvo inostranih poslova, i o tome smo danas razgovarali, naravno daće i daje već sada podršku u okviru nekih svojih nadležnosti. Također mi ćemo u narednih nekoliko dana najnovije informacije vezane za EOF, uključujući ove impozantne podatke o 1600 sportista iz 46 zemalja, preko 6700 ukupno učesnika, i o drugim pozitivnim stvarima vezano za naše planine i za mjesta na kojima će se održavati takmičenja, uputiti kroz našu DKP mrežu praktično u sve zemlje gdje smo prisutni i koje pokrivamo preko tih ambasada, i zatražiti da što više se ti podaci iskomuniciraju i sa vladama tih zemalja, drugim institucijama tih zemalja i medijima, naravno, zemalja u kojima se nalaze naše ambasade. Mogu reći da u ovom trenutku je u potpunosti zatvorena financijska konstrukcija i mogu najaviti i biti sretan da su sva borilišta spremna i da će sa ponosom EOF 2019. biti, siguran sam, najbolje organizirani EOF do sad. Ključne su dvije poruke organizacije jednog takvog događaja, to je da smo spremni, sposobni i da možemo organizovati velike događaje, da naša mladost i sport mogu pobijediti sve barijere. To je prva. I druga, da sam sretan da će uskoro taj ključ slave uspjeha Vučko predati Grudviju na stadionu Koševo, na svečanoj ceremoniji otvaranja, i da ćemo u ovih 7 dana u kojima će biti takmičenje pokazati da u Sarajevu živi olimpijski duh, i da, vjerujem, će jedan ovakav događaj biti dobar okidač za pozitivnu energiju u gradu Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, i vjerujem da je svjetla budućnost pred nama. Mi ćemo s ovim događajem pokazati prije svega Evropskom olimpijskom komitetu da smo sposobni da uradimo veliku stvar i da se time kvalifikujemo za neka naredna takmičenja. Naše ambicije se ne zaustavljaju na ovom događaju koji se zove EOF ili Olimpijada mladih u zimskim sportovima, nego želimo da nakon ovog događaja, gdje sam uvjeren da ćemo to uraditi na pravi način, se kvalifikujemo i za organizaciju drugih velikih takmičenja.